Do sjutra se stvari mogu mijenjati, ali je izvjesno da će među prvih pet na listi Demokratskog fronta biti samo jedan aktualni poslanik, Milan Knežević iz dijela SMP-a koji im je pristupio. Mislim da neću pogriješiti ako kažem da je planirano da gospodin Knežević bude četvrti na listi. A prva na listi za nosioca Miodraga Lekiće biće Ljiljana Đurašković, predsjednica foruma Žena Nove, a iza nje Branka Bošnjak iz pokreta za promjene. Tako će se lideri nosećih partija fronta Andrija Mandić i Nebojša Medojević naći na šestom, odnosno sedmom mjestu. Nije smo se otimali oko mjesta, mi vjerujemo da ćemo napraviti odličan rezultat i zbog toga nema guranja. U vrhu liste biće i predsjednik sindikata Nikšićke željezare. Mogu da kažem da će gospodin Janko biti e, vrlo visoko na listu. To će vjerovatno biti peta pozicija, saznajemo nezvanično u frontu a visoko najvjerovatnije odmah iza za lidera nove i pokrete za promjene na osmom mjestu bit će i Predrag Bulatović. Nadajući se da to neće smetati, ja vam kažem da je gospodin Bulatović vrlo visoko, pa mislim da mogu da kažem da je to i među prvih desna. Jedini im je problem, kaže Danilović, da one intelektualce koji su ih podržali umole da budu na listi, Na njoj će ipak biti jedan predstavnik političkog savjeta. Mislim da će biti dama u pitanju. Na listi će biti i predstavnik studenta Ognjan Jovović. Neki su, kaže Danilović, i sami birali pozicije. Među njima je predstavnik penzionera Vojo Vuletić, koji će biti tek iznad 30. mjesta, jer smatra da penzioneri konačno moraju u većem broju da okrenu leđa vladajućoj koaliciji. Izbornu listu Demokratski front predaće sjutra ili preksjutra.